Messi kad je ostao bez ovih saigrača, Čavija i društva, on je rođeni baksuz u Evropi. Dakle, ne postoje katastrofalni porazi Barcelone nego sa njim u timu. Pa sad je manje izgubila svojim 17-godišnjacima nego kad je on igrao protiv Liverpoola, Rome i slično. Paris Saint-Germain i Bayern, pa on je bio u timu kad je bilo 2-8 za Bayern.